utorak, to jest danas 30. maja, američki bombarder B-1B Lancer vršit će prelet od 13 do 15 časova iznad Sarajeva. Sjedinjene američke države saopštile su da će bombarder B-1B Lancer vršiti prelet iznad Sarajeva u utorak 30. maja u periodu od 13 do 15 časova. Ovaj avion će leteti u ime simboličnog prijateljstva Sjedinjenih američkih država i Bosne i Hercegovine. B-1B Lancer je bombarder koji ima najveću nosivost konvencionalnog vođenog i nevođenog oružja u američkom ratnom vazduhoplovstvu. Bombarder ima konfiguraciju krila trupa promenljive geometrije i turboventilatorske motore sa naknadnim sagorevanjem, omogućavajući veliki domet, manevrisanje i veliku brzinu. Također ima napredne sisteme za ciljanje, navigaciju i komunikaciju, kao i elektronske sisteme za samozaštitu i ometanje. B-1B Lancer je veoma svestran avion sa višenamenskim sistemom naoružanja i koristi se u raznim operacijama širom sveta. Bombarder ima impresivne performanse i nosivosti i drži mnoge svetske rekorde u brzini, nosivosti, dometu i vremenu poletanja. Proizvođač ovog bombardera je kompanija Boeing, a cena jednog takvog bombardera je 317 miliona dolara. Prvi put je korišćen u borbi kao podrška operacijama protiv Iraka tokom operacije Desert Fox u decembru 1998. godine, a 1999. šest ovakvih bombardera je korišćen u operaciji Milosrdni anđeo u Saveznoj Republici Jugoslaviji, spustivši više od 20% ukupne količine naoružanja. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.